U okviru projekta Podrška Kraljevine Norveške razvoju Zapadnog Balkana, Norveška za vas, Srbija, koji finansira Kraljevina Norveška, sprovodi Kancelarija Ujedinjenih nacija za projektne usluge, objavljen je javni poziv za podršku početnicima u poslovanju i postojećim preduzećima kroz nabavku opreme i uvođenje usluga. Njegov cilj je da doprinese uravnoteženijem društveno-ekonomskom razvoju u Srbiji kroz povećanje mogućnosti za zapošljavanje, pruži podršku socijalnoj koheziji i unapredi lokalnu infrastrukturu u manje razvijenim područjima, kao i da doprinese uspostavljanju okvira informacione bezbednosti i elektronske uprave. Projekat se sprovodi na teritoriji nerazvijenih područja u Srbiji u 91. lokalnoj samoupravi koje spadaju u 3. i 4. grupu prema stepenu razvijenosti, među kojima su i Boljevac, Knjaževac, Kladovo, Negotin, Sokobanje i Žagubica sa područja istočne Srbije. Projektom će biti pružena podrška osnivanju novih poslovnih subjekata preduzetnika, kao i unapređenju produktivnosti postojećih preduzeća i otvaranju novih radnih mesta uz novčanu pomoć u protivrednosti od 11.400 američkih dolara po grantu za nabavku opreme i usluga. Pravo da apliciraju imaju nezaposleni sa prebivalištem na teritoriji pomenutih nerazvijenih opština, a prednost će biti data mladima, ženama i osobama iz kategorije ugroženih i marginalizovanih grupa kako bi se uključile u tržište rada. Osim kupovine nove opreme, podržana je i nabavka semena do 50%, kao i nabavka sirovina do 20% vrednosti projekta. Uslov je i da aplikant bude stalno zaposlen u novo prijavljenom preduzeću, kao i da novo registrovani privredni subjekt bude operativan tokom cele godine. Predlozi za pokretanje poslova sa nepunim radnim vremenom ili sezonskih poslova neće se razmatrati. Detaljnije informacije o pozivu, kao i prijamne formulare, zainteresovani mogu preuzeti sa internet stranice www.norveska.za vas.org.rs. Rok za prijavu je 15. avgust ove godine.